Predmet digitalna elektronika sluša se u 3. razredu Škole za informacione tehnologije. Fond časova je 3 časa nedeljno, odnosno 2 časa su predviđene za predavanja i 1 čas za laboratorijske vežbe. Osnovni cilj predmeta je pružanje neophodnih znanja učenicima o komponentama u oblasti digitalnih sistema i računara, zatim razvijanje interesovanja učenika za digitalnu elektroniku sa posebnim osvrtom na mikroračunare i mikroprocesore i osposobljavanje učenika da samostalno prate razvoj savremenih integrisanih komponenti. Ta stečena znanja učenicima bi trebalo da posluže kao osnova za dalju nadgradnju, odnosno za samostalan rad u oblasti digitalne elektronike. Oblasti koje se izučavaju u okviru predmeta su brojni sistemi i kodovi, zatim elementarna logička kola, bistabilna kola, kombinacione mreže, zatim sekvencijalne mreže, aritmetička kola, memorije, kao i mikroprocesori i mikroračunari. Takođe, u okviru predmeta vrši se individualni rad sa učenicima koji pokazuju naravno interesovanje za digitalnu elektroniku, a kroz laboratorijske vežbe učenici će se upoznati sa praktičnom realizacijom u ovoj oblasti, kao i sa najsavremenijim softverskim alatima za projektovanje digitalnih sistema.